Osnovna škola u Svrljigu, koja nosi ime Dobrile Stambolić, učiteljice koja je radila u svrljiškom selu Labukovu i prvoborca iz našeg kraja, obeležila je danas dan škole. Tim povodom održana je svečana sednica, kojoj su prisustvovali predstavnici lokalne samouprave, direktori javnih preduzeća i ustanova, predstavnici policijske stanice u Svrljigu, učenici i roditelji. Svečanu sednicu otvorio je direktor škole Saša Golubović, koji je pozdravio goste. On je pohvalio učenike i nastavnike koji su u prethodnom periodu postigli zapažen uspeh i dodao da je veliki broj njih učestvovao na takmičenjima iz raznih oblasti. Ono čime naša škola može da se ponosi je da se čak 13 učenika plasiralo na razna republička takmičenja, a osvojeno je jedno drugo i jedno treće mesto, rekao je tom prilikom Golubović. Učenicima koji su postigli zapažene rezultate na takmičenjima, direktor škole je uručio nagrade, a nagrađeni su i njihovi nastavnici koji su ih pripremali za ova takmičenja. Radnicima škole uručene su jubilarne novčane nagrade za 10, 20, 30 i 35 godina rada u ovoj obrazovnoj ustanovi. Učenici škole uz pomoć svojih nastavnika pripremili su prigodan program kojim je ova svečanost upotpunjena, a na zadovoljstvo gostiju.